Assalamu alaikum, cijenjeni gledaoci, u još jednom izdanju iz serijala Stazama plemenitosti. Današnja tema je, na neki način kazano, jedan šlag na tortu, odnosno pokušaj da objedinimo jedan serijal o kojem smo govorili i serijal emisija u kojima smo se družili u narednih nekoliko emisija, a posvećen je mjestu i ulozi znanja u islamu. Kao i obično, naš gost predavač je profesor Abdusamed Nasuf Bušatlić. Profesore, assalamu alaikum i dobro nam došli. Alaikum assalam, bolje vas naš. Evo, poznato nam je, da kažemo još iz mektepskih dana, da je ova vjera uzvišena počela sa jednim vrlo interesantnim ajetom koji kaže ikre, bismi rabik, uči u ime gospodara svoga. Neminovno da je mjesto i uloga islama, znanja u islamu velika, a osim toga, znamo da i na drugim mjestima Allah Dželšanuhu u posljednjoj objavi Kur'anu spominje znanje. Pa za početak, da spomenete neke od najbitnijih ajeta koje bismo izdvojili za uvod u ovu temu. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Pa kad ste već napomenuli da je ovo jedno zaokruženje ovog našeg serijala, mi smo upravo tako i uradili. Ja bih se dotakao malo prvo da napravim malu digresiju. Mi smo odabrali teme u ovom serijalu koje se tiču islamskog ponašanja. Kako islam, kako Kur'an i sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kojeg muslimani žive i trebaju da ga žive, kako izgrađuje ličnost i na koji način se oni odnose prema životu općenito, prema ljudima, prema muslimanima, nemuslimanima i tako dalje. I sad dolazimo do jedne teme o vrijednosti znanja koji je u stvari temelj za sve ovo prethodno o čemu smo pričali. I dakle, islam, hajde ne kažemo, islam ima jedan poseban odnos prema znanju, ali ima odnos zbog toga što kao nikod kog drugog, dakle u islamu kao Allahovoj objavi, islam znanje ima svoju posebnu težinu. A vidjet ćemo zbog čega. Naime, islam pridaje veliku pažnju znanju i spoznaji i stalno postiče muslimane i muslimanke na traganje za znanjem. I prvi ajet, evo spomenuli ste prvi ajet, odnosno prva objava, za razliku od drugih poslanika, no, recimo Allah Đelešanuhu kad se otkriva Musa alejhisselamu na Sinaju, objavljuje kao ja Musa inneni en Allah. O Musa, ja sam Allah. Dakle, na taj način se Allah otkriva Musa alejhi selam. Govori o njegovom uzvišenom biću. O jedinstvu, o Allahovom biću i tako dalje. S drugim poslanicima također. Međutim, Muhammed alejhi selam kao posljednji Allahov poslanik prvu objavu dobiva. Pet ajeta iz suri Al-Alaq. Ikra bismi rabbike alladhi khalaq. Uči u ime svoga gospodara koji stvara. I ne samo to, nego Allah Đelešanhu se u Kur'anu na nekoliko mjesta zaklinje perom i harfovima i slovima. Onim što pera pišu, dakle kao sredstva kojima se pišu ta slova, odnosno knjige. Nun wal qalami wama yasturun. U suri, dakle, i tako naziva suru. Sura se naziva pera ili pero. Tako mi pera i onoga što pišu. U spomenutoj, dakle, prvoj objavi, također Allah što kaže u nekoliko ajeta ili u dva ajeta, alladhi 'allama bil qalam. Podučava, dakle, uči u ime svoga gospodara koji stvara, plemenit je tvoj gospodar, uči u ime gospodara, onaj koji čovjeka podučava.
peru. Allama bil kalem, allama al-insana ma lam yakun, podučava čovjek onome što ne zna. Dakle, znanje je jedna od najvećih blagodati općenito. U znanju je svaki hajr. Tako uči islam, bereket, uputa i preko njega se, dakle, postižu stepeni, uzvišeni stepeni i na dunjaluku i na ahiretu. Na kraju krajeva, islam nas uči da je znanje svjetlo koje izvodi iz tmina neznanja i uspješno sredstvo u izgradnji civilizacije, u kultivisanju životnih prilika. Dakle, znanje je temelj svakog dobra po islamskom učenju. I Kur'an na mnogim mjestima to spominje. Čak podstiče Kur'an na razmišljanje, ne samo na učenje, nego na razmišljanje o stvaranju, o životu, o njegovom smislu. Tako u suri Ali Imran poznati ajet 190. ajet kaže Allah dželešanuhu: "Euzu billahi minešejtanir racim, inne fi halqis samawati vel ardi vahtilafil lejli ven nahari leajatin liulil albab." Zaista u stvaranju nebesa i zemlje, u smjeni dana i noći su pouke za razumom obdarene. Dakle, oni koji imaju razum, postiče, čak imam Buharija. Vidite kako su islamski učenjaci na temelju Kur'ana i Sunneta pisali smo zbirke hadisa. Imam Buharija u svom poznatom sahihu, vjerodostojnoj zbirci hadisa, počinje poglavlje o znanju sa kur'anskim ajetom iz sure Al-Mujadele broj 11. يَرْفَعِ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَالَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ دَرَجَاتٍ والله بما تعملون خبير. الله جل شانه će na visoke stepene, kaže uzvišenom ajetu, uzdignuti one koji od vas koji vjeruju i kojima je dato znanje. Komentirajući ovaj hadis, poznati komentator Kur'ana, ashab Abdullah ibn Mas'ud, kaže: Allah dželle šanuhu u ovom ajetu je pohvalio ulemu, pohvalio učenjake. Kad govorimo o znanju, prije svega mi govorimo o temeljnom znanju. Objava je o onome koje je došlo preko objave, a preko Allaha. Govorimo o vjerskom, možda nije dobro da kažemo vjerskom znanju, jer islam nije samo vjera. Dakle, govorimo o onome što nas je Allah podučio i kako nas je poučio preko Kur'ana, preko svoje posljednje objave. Allah kaj hvali ovdje u ulemu. A šta to znači? To znači da će Allah uzdići na visoke stepene od muslimana, oni koji vjeruju i koji su učeni. Uzdiće i iznad onih koji samo vjeruju, a nisu učeni. Poseban stepen. Dakle, to je poseban stepen. Zatim, Imam Buharija spominje drugi ajet u tom svom poglavlju o znanju, koji je u stvari dova iz sure Taha, 114. ajet, je Allah će vam naređuje svome poslaniku Muhammedu s.a.v., a preko njega i svima nama, وَكُرْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا. I reci: gospodaru moj, povećaj moje znanje. Dakle, znanje je u islamu blagodat koja je daleko iznad imetka, iznad porijekla, iznad bilo kakvog drugog dunjaluškog ugleda. Imamo jednu divnu priču o tome koja govori upravo o vrijednosti znanja. U suri Al-Bakara, gdje Allah dželešanuhu spominje, gdje se navode ajeti o slučaju Benu Israelčana koji su bili potlačeni, pa su željeli da se oslobode tih stega, tog ropstva, zuluma koji su nanosili nepravedni vladari, došli su kod poslanika, jer oni su poslanike za njih predstavljaju to duhovno vođstvo, došli su kod njega da ga pitaju za savjet, da im odredi nekoga za vladara, nekoga za vođu. I Allah dželešanuhu govori o tome da im je Allah odredio Taluta za vođu. Čovjek koji se zvao Talut. Međutim, on nije bio bogat, nije bio ugledan. Na taj način nije bio ugledan među njima. Pa kažu oni: kalu anna yakunu lahu al-mulku alayna wa nahnu ahakku bil-mulki minhu. Kaj, kako on? Otkud on da bude vladar? A mi smo preći od njega. Wa lam yu'ta sa'ata min al-mal. I njemu nije dato bogatstvo. Znači, mjera, to je parametar bio kod njih. Ko je bogat, ko ima i metak, on ima i moć. Nije, čini mi se, danas daleko od toga. Kako se znanje koristi i kakav tretman ima i kako se ljudi odnose prema znanju i zbog čega ga uči i proučavaju, onda nismo daleko, možemo kazati da nismo daleko od toga kako su razmišljali Beno Israelićan. Međutim, on im odgovara. Šta im on odgovara? Kale inna Allah stafahu alaikum. Allah ga je odabrao, poslanik im govori, Allah je njega odabrao između vas.
iznad vas ga uzdigao i uzvisio. Zašto? وَزَادَهُ بَسْتَةً فِي الْعِلْمِ وَالْجِسْمِ I podario mu je veliko znanje i snagu tjelesnu, fizičku snagu, znači fizičku sposobnost. Kao vojsko, znači zdravo tijelo, sposobno. Ali je prvo spomenuto veliko znanje. Potome je on bolji od vas, bez obzira što nije bogat. I on će vas izvesti uz Allahom pomoć na selamet. Na kraju kraja tako je i bilo. Zatim, Allah nam govori u Kur'anu da znanje prethodi vjerovanju. Ne može biti obrnuto. Znanje prethodi vjerovanju. Kaže uzvišeni, fa'alem ennehu la ilaha illallah. Znaj da ne ima Boga osim Allaha. Nauči. Moraš to naučiti. Mora na osnovu ove prve objave. To se opet vraća na prvu objavu. Ikra bismi rabbike. Zato je znanje ima takvu plemenitu dimenziju u islamu. Jer se ne uči, znanje nije samo sebi svrha. Da bi to lijepo zvuči, profesore, plemenitu dimenziju. To zaista lijepo zvuči, budući da kažem, mi možda ponekad je zaboravimo na tu mjestu i ulogu znanja. Ali ono je, zaista ste to opisali nekako... A pa zato, zašto? Zato što znanje nije samo sebi svrha. Nažalost, kod nas se islamsko znanje danas pretvorilo u nešto što gubi svoju vrijednost istinsku jer se ne primjenjuje o čemu ćemo govoriti. Ne radi se po njemu. Jer Allah je podario čovjeku razum i omogućio mu da spozna svijet i život oko sebe. I znanje nije samo sebi svrha, upravo to da sebe izgradi kao ličnost i da pomogne drugim ljudima. Da je takav ambijent izgrađuje na osnovu onoga znanja kome Allah šanu podaruje. Dakle, nema vjerovanja istinskog bez istinskog znanja. I onda jedno pitanje kuransko ili zapitanost. Allah dželle šanuhu kaže u suri Az-Zumer: "Kul hel yastavi alladine ya'lamun walladine la ya'lamun." Reci, jesu li isti oni koji znaju i oni koji ne znaju? Ne mogu biti isti. Na taj način Kur'an govori o znanju i podstiče vjernike, podstiče muslimane i muslimanke da uče, da proučavaju, da bi na taj način šta? Povećali svoje vjerovanje, povećali svoje ubjeđenje. I da bi naravno pomogli i sebi i drugima. Evo, kroz ovih nekoliko ajeta i kroz ovaj primjer Taluta i njegovog vojstva kod Benu Israila smo vidjeli kolika je mjesto i uloga znanja. Kakva je praksa Allahov poslanika alejhi selam? Neminovno poznati su, da kažem, mnogi hadisi u kojima poslanik alejhi selam spominjao mjesto i ulogu znanja. Koji su to hadisi, da kažem, koji bi bili primjerni da ih izdvojimo kako bismo opisali ovu jednu situaciju? Naš poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je izrekao mnoštvo hadisa u različitim prilikama o vrijednosti znanja. Dakle, kuranske pohvale na račun znanja. Slijedio je poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Pa je tako, evo recimo u jednom hadisu koji ga prenosi Muavija ibn Abi Sufjan radijallahu ta'ala an, kaže, čuo sam poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada je rekao: "Men yuridillahu lahu khair yufakkihu fid-din." Kome Allah želi dobro, poduči ga razumijevanju vjere. Ne kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem samo pouči ga, da mu znanje, podari mu znanje, nego razumijevanje. E to je ono što danas mnogo fali kod nas. Razumijevanje vjere i vjerskih propisa. Odnosno, posljednje Allahove objave koja je izvor i temelj svakog drugog. Kao takve u suštini, intencija koja je Allah dželešanu htio kroz islam da poruči čovječanstvu. Tako, i objava kao temelj znanja. I spoznaje o kojoj govorimo. Zatim kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu bilježenom Tirmiziji: ko krene stazom nauke i znanja, on je muđahid. On je borac na Allahovom putu sve dok se ne vrati. Sve dok se ne vrati s tog puta. Zatim od Enesa ibn Malika se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: traženje znanja ili traganje za znanjem, učenje je obaveza svakom muslimanu i muslimanke. To su hadisi, jasni hadisi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I vidjet ćemo kako su onda ashabi razumjeli zašto je islam izgradio takvu generaciju velikana, učenjaka, vojskovođa, vladara, diplomata, upravo na osnovu ovoga. A prije toga nisu bili vrijedni spomena. I prije toga su bili simbol zaostalosti. Simbol džehla, neznanja, nemorala i svega drugog, negativnog. Zatim, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu kojega bilježi imam Tirmizi, Bejheki i drugi, od Ebu Hurajre, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao:
Dunjaluk je proklijet i prokleto je sve što je na njemu. Osim zikra, osim veličanja Allaha Đelešanu i onoga što liči tome, i učenjaka i onoga koji uči. Sve drugo je bezvrijedno. Sve drugo je spoznaj Allaha Đelešanu, njega veličanja njega na istinski način i život po objavi koji on objavio i učenjak i onaj koji uči. Nema treći. Ili si učenjak ili si student, odnosno ono, učenik. To su stvari koje su vrijedne. Zatim, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nakon smrti čovjekove prestaju sva njegova dobra djela. Zatvara se njegova knjiga, nema više dobrih djela. Osim u tri slučaja. Ako je čovjek ostavio trajnu sadaku, napravio česmu, sagradio put, sagradio džamiju ili bilo koje djelo koje od opće koristi, koje koristi svim ljudima. Zatim, znanje koje je ostavio, knjigu. Znanje koje je ostavio iza sebe, koje će koristiti ljudima. I dobro odgojeno dijete koje će upućivati dove za svoga babu, za svoga ili majku, za svoga roditelja. To su tri stvari od kojih čovjek ima koristi. Od koristi i nakon svoje smrti. Velika blagoda zna. Zatim, pronosi Abdullah ibn Omer da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem jedanput došao u mesdžid i vidio je dvije skupine ljudi. Ljudi su napravili dvije halke. U jednoj halki su ljudi zikrili, učili Kur'an, upućivali dove Allahu Đelešanu, a u ovoj drugoj halki druga skupina je proučavala islamsko pravo. Tako stoji u predaji. Odnosno, proučavala fik. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada vidio te dvije skupine, u obe ove skupine je veliko dobro. Međutim, meni je jedna draža od druge. Što se tiče ove prve skupine, koja dovi, ibadet čini, uči Kur'an i tako dalje, Oni su na dobru. Oni upućuju dove Allahu Đelešanu. Allah ako hoće primit će njihove dove. Uslišat će njihove dove. A što se tiče ove druge skupine, oni proučavaju nauku, tragaju za nauku i druge ljude poučavaju. Poučavaju one koji ne znaju. Čine veliko dobro, veliki hajr. A ja sam poslat kao učitelj. I sjeo je sa ovom drugom skupinom koja je proučavala islamsko pravo. Zatim, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, prednost učenjaka nad pobožnjakom, nad pobožnim čovjekom, je kao moja prednost nad onim od vas koji je na najnižem stepenu. Ili hadis, evo završimo sa ovim hadisom, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ko krene putem traganja znanja, Allah će mu olakšati put do dženneta. To je smisao islama. Naš cilj je džennet, vječni užitak, Allahovo zadovoljstvo. E nauka, traganje za korisnom naukom je u stvari put do dženneta. Zaista meleki, kažem sam sallam, podastiru krila onome ko krene putem nauki. Za njega dove i istikfar upućuju, za njega moli. I oni na nebesima i oni na zemlji. Čak ribe u vodi. Čak ribe u vodi za njega mole. Prednost učenjaka, kaže sam ponovno, nad pobožnjakom je kao prednost mjeseca nad ostalim zvijezdama. Mjeseca u štapu, kad je najsvjetliji. Učenjaci su, kaže sam, nasljednici Allahovih poslanika. A poslanici nisu ostavljali ni dinare, ni dirheme iza sebe. To nije bilo njihovo nasljeđe. Ostavljali su znanje. I ko uzme to znanje, kaže sam, uzeo je veliko dobro. Čak što više, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je Abdullah ibn Abbasu svom amidžiću, dok je bio dječak, mali, učio dovu. I govorio je, Allahumme fekkehu fid din wa alimhu ta'wil, gospodar moj, poduči ga razumijevanju vjere i tumačenju Kur'ana. I Allah je uslušao tu dovu. Abdullah ibn Abbas je ostao poznat među muslimanima kroz povijest, i ostaće tako do sudnjega dana kao najveći komentator Kur'ana, najveći mufasir. No, profesore, prije nego što pređemo na sljedeće pitanje, zamolio bih samo kratak komentar. Spomenuli ste u jednom dijelu hadisu kojem Allahov poslanik kaže da je traženje znanja obaveza svakog muslimana. Samo kratak komentar, koji nivo znanja, da kažem, je svaki musliman dužan da nađe za sebe, da bi, da kažem, zadovoljio ovaj jedan postulat, da kažem, u vjeri? Ja sam mislio da malo kasnije o tome govorim, ali eto, kad ste već postavili to pitanje, znači, od muslimana i muslimanke se ne traži da budu enciklopedije.
To islam od nas ne traži, nego da upoznaju istinu, temelje istine, to je najvažnije. Ono što od nas Allah traži, ono što Allah naređuje, ono što Allah zabranjuje, prije svega misli se na to znanje, da bi se čovjek, da čovjek mogu, jer čovjek je prije svega moralno biće, da mogu izgraditi svoj moral, da bi imao lijep odnos s kojim je Allah zadovoljan prema svim drugim ljudima i da bi upoznao stvarnost koju mora pratiti. Mora pratiti događaje, mora pratiti život oko sebe, kako se ovdje. Ne smije pustiti da ga stihi ona nosi. Dakle, temeljne stvari životne svaki vjernik i vjernica moraju upoznati. Moraju. Osnovne postulate i šerijata i sve druge znanosti koje će mu pomoći čak šta više. U Kur'anu suri Teube se spominje da neka, među vama bude jedna skupina ljudi koja će se posvetiti isključivo nauci. Znači ovdje se govori o nauci kao farzu. Obaveza je određene skupine ljudi koji da bi je prenosili, jer ne mogu se sad svi, ako svi budu samo isključivo se posvetili nauci, studiozno se bavili naukom, onda će druge oblasti ostati nepokrivene. Ali dakle, temeljne postulate životne, naučit prije svega spoznat istinu o svome gospodaru, zašto smo stvoreni, zbog čega smo stvoreni, i taj odnos prema životu, to od nas Allah traži. I to je farz i obaveza svakog muslimana. Evo, spomenuli smo malo prema jednom dijelu govora o praksi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a i običaje i praksa Bošnjaka bila od uvijek da su učene ljude, da su ulemu, imame, poštovali i stavljali na posebno mjesto. Hvala Allahu, ta praksa i dan danas postoji. Neminovno da nas je to naučila ova vjera. Kakvo je mjesto i uloga inače učenih i učenjaka u islamu? To je važno pitanje za nas. Dakle, jest islam, vidjeli smo dakle, na osnovi ajeta i hadisa koliko islam cijeni znanje i koliko cijeni učenjake. Zato je ostalo kod muslimana to poštivanje učenih ljudi, poštivanje uleme, jer je ulema bila važnija, kako kaže Hasan Basri ili neki drugi islamski učenjaci, važnija od roditelja. Važnija od bilo čega, bilo koga drugog. Oni te podučavaju ovim dunjaločkim stvarima, a ulema te poduča ono što će te približiti Allahu dželešanu, što će ti otvoriti oči, povećati tvoj jekin, tvoje viđenje i tako dalje. Čak i Kajim el-Džauzi na temelju Kur'ana i hadisa, zanimljivo je da je on uzeo tu, sebi dao zadatak da izvuče ta vrijednosti ilma na temelju Kur'ana i sunneta. Iz nekoliko ajeta, nije sad iz cjelokupnog Kur'ana, evo jedan ajet, nabrao je on na jednom mjestu negdje oko 40 vrijednosti znanja. Ja bih ovom prilikom spomenuo samo neke od njih. Prvo, na osnovu kur'anskog ajeta iz sure Ali Imran, kaže Allah šanuhu šehid Allahu ennehu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist. Allah svjedoči da nema Boga osim njega i meleki i učeni ljudi. Kaže mu Kajim, Allah dželle šanuhu poziva za svjedoke koji svjedoče njegovu jedinost Allahu, koji svjedoče tevhid. Kućeš veću blagodat od te. Kućeš veću vrijednost od te za učenjaka. Na taj nivu, toliko su vrijedni učenjaci da i Allah poziva za svjedoke da nema Boga osim Allaha. Zatim Allah njihovo svjedočenje učenjaka, stavlja uz svoje svjedočenje. Najveća počasna djela. Zatim uz svjedočenje meleka kao bezgriješnih stvorenja. Zatim Allah je na mnogim mjestima u Kur'anu pohvalio, kaže Ibn Kajim al-Džauzi. Zatim naredio je, kako smo vidjeli u Kur'anu, da se traži znanje poslanika, savjet Allah poslaniku naređi, a i svim sljedbenicima islama, kur rabbi zidnja ilma, reci, gospodar povećaj moje znanje. Allah kaže za učenjake, kaže da su oni najbogobojazniji. Innema jahša Allah min ibadihi al ulema, kaže Allah. Allah se od njegovih robova, od svih ljudi najviše boje učeni. Dakle, to je, jer samo oni razumiju šta je istinska bogobojaznost. Šta znači bojati se Allaha? O tome smo govorili ili ćemo nekom drugom prilikom govoriti. Zatim,
Allah svjedoči u Kur'anu da je znanje i mudrost veliki hajr, veliko dobro ono kome je to dato. وَمَنْ يُؤْتِ الْحِكْمَةَ فَقَدْ أُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا, kaže, kome je darovana mudrost, darovano mu je veliko dobro, darovano je svako dobro. I ovdje bi ja izdvojio jedno zapažnjeno Kajim el-Džauzija, što je vrlo zanimljivo. Vezano je za šerijet, odnosno vezano za naš svakodnevni život. Kaže Ibn Kajim, toliko je Allah dželešanu uzdigao znanje da je u islamu dozvoljeno jesti divljač koju ulovi samo učen i dresiran pas. A haram je jest ono od neukog, od džahila psa pod zamislimo onda onaj kad je tako sa životinjama. Sasvim je dozvoljeno, u šerijetu dakle, postoji taj propis lova kada dresirani lovački pas ulovi životinju i pravi se razlika. Zatim u suri An-Nahl Allah naređuje ljudi, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Pitajte učenje ako vi ne znate. U svim mogućim oblastima postoje učenjaci. Ima jedna priča kada jedan islamski učenjak je došao među nemuslimane u jedan hotel i tu se zatekao jedan čovjek koji ga je prepoznao pa htio da ga osramoti pred tim auditorijum. Kaže, čitao sam jedan tvoj tekst ili tvoju knjigu gdje ti kažeš da su u Kur'anu odgovori na sva moguća pitanja. Jeste, to je velika istina. Kada ti reci meni ako možeš i ovom auditoriju ovdje, ovim ljudima, da li u Kur'anu postoji objašnjenje o ovom našem kuharu i njegovoj hrani, o hrani koja se pravi u restoranu, kada je postoji. Ovaj odjednom direktno kada je postoji. Kako, daj mi, donesi taj ajet. Pomijem si ti ovaj ajet, u stvari on je htio da ga pita, znaš li ti od čega, imalo u Kur'anu, od čega je napravljen ovaj ručak o koji mi sad hoćemo da jedemo. Imaš odgovor na to pitanje, kada imam. Kada, pa kako, kada pozove mi kuhara. Pozvao kuhara, kuhar mu objasnio od čega je napravljena ta hrana, pa kaže, lahko je tako odgovoriti. Pa kaže, Allah u Kur'anu kaže, fas'alu ahla dhikrin kuntum la ta'lamun, pitajte učene ako vi ne znate. A za ovu oblast je učen kuhar i njega treba pitati. Dakle, učenjaci su najbolji ljudi nakon Allahovih poslanika. I oni su čak, kako kažu islamski učenjaci, najhrabriji ljudi. Zašto? Jer znaju. To je to znanje koje se pretoči u djelo. Znanje koje se uči u ime Allaha Đelešanu. Svaki istinski učenjak je hrabar. Zašto? Zato što zna da kukavičluk neće produžiti njemu život. Ne, on je istinski darežljiv. Zašto? Zato što zna da škrtost nije dobra i da Allah daje na faku i da ti davanje sadaki ili udjeljivanje neće oskrnaviti tvoj imetak, neće ga uništiti. Zatim, to su ljudi koji imaju najviše strpljenja i blagosti s ljudima, jer su spoznali suštinu života. Ali radijallahu anhu kaže, znanje je bolje od imetka, jer znanje čuva tebe, a ti moraš čuvati imetak. I moraš se brinuti o njemu. Znanje je vladar, a imetak je podanik. Imetak je podanik. Imetak se umanjuje, kaže Alija, trošenjem. A znanje se povećava trošenjem i prenošenjem drugima. I kaj, onaj koji uči, koji traga za znanje, bolji od onoga koji danju posti, a noću klanja. Zatim, kažem vam, Ahmed, ljudi su potrebniji znanja nego hrane i pića. Jer za hranom i pićem imamo potrebu 2 ili 3 puta dnevno. A za znanjem dok je duša u nama. Dakle, dok smo na dunjaluku. Još jedna lijepa predaja koju prenosi Al-Muzani od Abdullah ibn Abbasa. Kaže Abdullah ibn Abbas, došli su šeitan i blisu svom vođi i primijetili su kod njega jednu stvar. Kaj, čudi nas nešto. Hoćeš nam to objasniti. Zašto se ti raduješ toliko o smrti učenjaka, a ne raduješ se smrti pobožnjaka? Pa je Iblis kaže, hajte sa mnom. I otišli su kod jednog pobožnjaka koji stalno ibadeti i pitao njega, hoćeš li mi odgovoriti na jedno pitanje? Kaj, reci, pitaj, šta?
O čemu se radi? Može li Allah Đelešanuhu učiniti, a ti si mu stalno u ibadetu, može li Allah učiniti da kompletan kosmos, dunjaluk, sav, stane u jednu ljusku od jajeta? A je pobožnjaka ne zna. Kaže Iblis svojim šejtanima, kad su otišli od njega, jeste vidjeli pobožnjaka. Obožava Allaha, ne zna ništa o svom gospodaru. Ne zna ništa o njegovoj svemoći. Hajmo sad otići kod učenjaka. Otišli kod učenjaka koji je okupio svoje studente i drži im predavanje. I pita, imam jedno pitanje za vas, izvolim. I postavljam isto pitanje. Može li Allah će vam učiniti da kompletan kosmos, kompletan dunjaluk stane u ljudsko jajeta? Kaj može? Kako? Allah samo kaže kun feje kun, budi i biva. Onda Iblis ponovo kaže svojim šejtinima, kaj vidjeli ste. Jeste sad vidjeli razliku? Najveće probleme nama prave i naše planove kvare učenjaci. Jer prenose znanje, ljude upoznaju sa istinom, oni prihvate istinu, ostave zabludu i nas ostave na cjedilu. Zato je Lukman mudri govorio svome sinu, sine, drži se uleme i njihovih skuta, jer Allah Đelešanu oživljava srca svjetlom znanja, kao što rodna kiša oživljava zamrlu zemlju. Profesor, mi smo malo predspomenuli da naše društvo, da bošnjaci, hvala Allah, da kažem, iskazuju poštovanje prema učenima i ulemi. Kratak samo komentar. Koliko danas, u vremenu u kojem živimo, se, da kažem, pita ljude koji imaju islamsko znanje, odnosno koliko je danas stvoren ambijent da se glas učenih ljudi općenito čuje. Budući da smo nerijetko svjedoci da se pojedini od bošnjačkih intelektualaca, ljudi koji imaju islamsko znanje, nerijetko, da kažem, dovedu samo u situacijama kada je potrebno da se potvrde nečiji stavovi koji su opet koriste u neke druge svrhe. Da li je dato prava prilika učenim ljudima u Bosni i Hercegovini danas da govore ono što im je, da kažem, na srcu na duši? Pa sad, u osnovi, bez obzira što kod nas postoji ta tradicija poštivanja ulemi, to nije na onom nivou. To nije ni blizu na onom nivou na kojim bi trebalo da bude. Kako su ashabi doživljavali učenjake međusobno, kako su poštovali prije svega Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem kao poslanika i kao najvećeg učenjaka, zatim kako se međusobno poštovali, kako su kasnije generacije, odnosno prve generacije muslimana uvažavali ulemu. Evo, kad govorimo o tim kod nas... Kao najbolji uzor, to su najbolji uzori. Naprotiv, kod nas čak postoji jedna opasna pojava omalovažavanja ulemi. Omalovažavanje učenih ljudi i nedavanje njima onog pijeteta koji oni onog mjesta koje zaista zaslužuju. Da li to zbog zavidnosti, da li zbog toga što ljudi ne poznaju vrijednost znanja, u većini slučajeva je ovo drugo, ne znaju vrijednost znanja i vrijednost učenjaka. Jer mi živimo u takvom vremenu, malo ćemo i to spomenuti, gdje se znanje ne uči u ime Allaha Đelešanu. Ono je postalo samo sebi svrha. Da bi čovjek ostvario dunjalučki neki cilj, svoj sitni šičar, svoj lični interes, da bi našao dobar posao, da bi se dobro uhljebio i tako dalje. I onda on mora, vraćamo se sad u lemi, ulema tu onda pravi greške. Oni koji imaju znanje, zloupotrebljavaju znanje i prave greške, onda to ljudi ne mogu cijeniti. Ljudi ili se uzohole, pa onda s jedne visine posmatraju ljude. Jer onaj ko ljude posmatra iz ptičje perspektive, ono su njemu mali. Ali takvi trebaju znati da i oni koji posmatraju njih odozdu, također su i ti gore mali. Znači, vraća se to. Onaj ko podcjenjuje druge, i on će biti podcjenjivan. Ali u osnovi suština je ovome. Prve generacije muslimana su posvetile znanju, učenju, toliko da su i halife, dakle, kompletan sistem je u tome učestvovao. Jer se zna kakva je korist od znanja. To je temelj izgradnje ljudske civilizacije, ljudskog života. Toliko su halife posvećivale pažnje znanju. Naprimjer, halifa Mutavekil je poznati abasijski halifa.
davao je ono, poznatom prevodiocu, historičaru i medicinaru čak, Huneynu ibn Ishaku, koji je bio kršćan, nije bio musliman. Poznati kršćanski poliglota i učenjak. Davao mu je da prevodi knjige. Halifa Memun ga je dao mu je glavnu poziciju u onoj kući Beitul Hikme koji on napravio, gdje su okupljali učenjaci, prevodili djela iz grčke filozofije i tako dalje. Daću ti zlata onoliko koliko budu teške tvoji ti papiri koje ti prevedeš. Toliko ga je plaćao. Dakle, on je osim toga bio i poznat kao oftalmolog. Zatim, muslimani u tim generacijama, od vremena Emevija, Abasija, pa na ovamo, dok nije došlo to vrijeme dekadencije, stagnacije islamskog ummeta, bili su preteče, da ne kažemo, svi savremeni znanosti. Matematika, algebra, fizika, astronomija, medicina, čak sociologija. Ibn Haldun kaže, on se ne računa pretičem sociologije danas u savremenom svijetu zbog toga što nimao svoju sociološku školu. Druge su stvari u pitanju. Ali dakle, zašto je to tako? Zato što je znanje osnov vjerovanja i povezano je s vjerovanjem. Što je veće znanje, to je pretpostavka da će se vjerovanje povećati. Dakle, pozicije sa islamom, zato ovdje je važno napomenuti ovu stvar da bi se nadovezali na ovo vaše pitanje. U islamu znanje po islamu nije ničiji monopol. Nema rodbinska veza s tim, ništa. Nema nikakav nepotizam ni bilo kakva druga veza s tim. Postavlja se na poziciju onaj koji zna određenu stvar, koji je stručnjak u određenoj oblasti. Jusuf al-Islam je bio stranac u Egiptu. Ali je zbog znanja. Ali je zbog svog znanja i sposobnosti, šta je rekao onom vladaru, postavi mene da ja upravljam riznicama. Kao ministar financija dan. Zašto? Inni hafizun alim. Ja sam pouzdan i znan. Imam Zuhri spominje, vidite koliko je islam otvorio. Dakle, islam ne monopolizira znanje. Ne kaže, vala, muslimani su preteče, to je islamska algebra, islamska matematika. Kao što danas mnogi, taj srednji vijek, kompletan, to je jedna crna rupa. Nigdje se ne spominje, osim rijetki, da namjerno se to zataškava. A muslimani, muslimanski učenjaci su u stvari ne samo preteče ovih znanosti, nego oni su na temelju znanosti koje se proučavale na univerzitetima u Endelusu, islamskoj državi Endelus, odnosno Španiji, nikla je renesansa. Da. Europa je, imam Zuhr, doživjela procvat naučni i od tada više nije stala. Nažalost, muslimani su stagnirali. Imam Zuhri, spominjeli smo slučaj kad je on bio kad je kod halifa od Melika, koliko je islam otvorio svaku mogućnost. Šta znači kolika je veličina znanja? Kad došao sam kod halifa od Melika i došao sam iz Mekije i on mene pita ko je vođa, ko je glavni učenjak u Mekiji? Ja sam mu rekao, Ata ibn Abi Rabah. Kad je on Arab? Kad nije, on je oslobođeni rob. Pa me onda pitao ko su učenjaci Egipta, Jemena, Basri. Ja sam mu nabrao ljude, Tavus ibn Kejsan, Jezid ibn Habib, Hasan Basri i tako dalje. Još neke učenjake sam nabrojao. Kad je sloni Arapi, sam rekao, ne, to sve oslobođeni robovi. Ko je učenjak Kufi? Ja sam samo zbog njega, iz poštovanja prema njega halifi, rekao Ibrahim en-Nehaj. A kad je da nije toga, rekao bi Hamad ibn Abi Sulejman, poznati šejh koji je bio šejh imama Ebu Hanif. Kaj šta je, jel on Arab? Kaj je, jest on je Arab. Kaj šta je ovo, subhanallah, kaj je sve oslobođeni robovi, glavni učenjaci u svim našim velikim centrima. Kaže, o halifo pravovjerni, to je vjera. To je vjera, nauka, to je vjera. Koje nauči, on postaje vođa, on postaje ugledan. Dakle, ima, i zato islam naredio uvažavanje. Evo, što znači uvažavanje učenjaka o kojem govorimo? Abdullah ibn Abbas, poznati učenjak, ali tada, u to vrijeme kad je djelovao Zaid ibn Sabit, stariji ashab od njega, mnogo stariji, također veliki učenjak, pisa robjeve Kur'ana. Bili su na jednoj dženazi,
bili su na jednoj dženazi, Abdullah ibn Abbas je primijetio kada on hoće da uzješe na svoju devu Zaid ibn Sabit, pritrčao je, kao još uvijek kao dječak, kao mladić, uzeo je povoda za Zdević, držao je da Zaid ibn Sabit uzješe. Pa mu kaže on, Amidžiću Allahu poslanika, odmakni se, ne dolikuje tebi da ti držiš moju devu. Kaj ovako nas je naučio Islam. Odnosno, ovako nam je naredio Allahom da se ponašamo prema ulemi i prema starijima. Dakle, muslimani su znali tada, u prvim generacijama, a i kasnije, da znanje ostavlja veliki trag. Evo i danas je tako. Ukoliko pogledamo danas društva i narode u kojima se proširilo znanje, šta vidimo tu? Vidimo prosperitet, vidimo hajr, vidimo dobro. Ljudima to omogućava nauka, znanje, omogućava lagodan život, sigurnost, smirenost i tako dalje. U društvu u kojima caruje neznanje, tu caruje i smutnja, i sukovi, i primitivizam i tako dalje. Zato kaže Poslanik, Allah Đelešanuhu neće podići znanje na taj način što će ga iščupati iz ljudskih srca. Hadijsku izmijenu Buharija, nego će učiniti da nestane istinskih učenjaka sa zemlji, pa će ostati neznalice. Ljudi će onda pitati neznalice, oni će im davati odgovore, ne samo še, nego o mnogim drugim pitanjima, a ne znaju pravi odgovore na to. Pa će, jer su i sami u zabludi, odvoditi ljude u zabludu. Evo, kratko ste spomenuli važnost, naravno, znanja i u ovome današnjem vremenu u kojem jesmo i pojedine društva koje se ni zbog čeg drugog, nego zbog znanja njegove dosljedne ispravne primjene izdigli nad ostalima. Na osnovu svega što profesor rekli, definitivno ne može nikako biti imanentno muslimanima da budu, da kažem, neznalice, da im fali znanja u bilo kojem aspektu. Međutim, djeluje ipak da je danas umetu Muhammeda a.s. i tekako, da kažemo, potrebno znanje u raznim segmentima, što ono podrazumijeva? Muslimani, ja bih rekao ovako, muslimani danas nemaju veće potrebe od potrebe za proučavanje znanja. Proučavanje prije svega, kako smo rekli, Kur'ana i Sunneta i svih korisnih nauka i znanosti. Jer mi smo kao ummet odabrani po čemu? Po Allahovoj objavi, po Allahovoj knjizi čiji je prvi ajet ikra bismi rabbika, uči u ime svoga gospodara. Dakle, mi kao muslimani moramo pratiti stanje, odnosno kretanje u društvu, kako smo malo prije rekli. Ne mora niko od nas biti enciklopedija, ali mora poznavati stvarnost u kojoj živi, kako bi se znao odnositi prema tome. Jer nepoznavanje stvarnosti u kojoj se živi može donijeti katastrofalne posljedice. Kako rekao jedan islamski učenjak, naš savremenik, naš problem nije samo u nepoznavanju islama, jer muslimani ne poznaju ni islam kako treba, ne razumiju, nema tog fika o kojem je govorio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, već u nepoznavanju stvarnosti u kojoj živimo. A ta stvarnost je obilježena i pozitivnostima i negativnostima. Znači, imamo muslimana danas koji sam rekao, sve što dolazi sa zapada, to ne valja, to je... Ili oni koji samo veličaju sve što dolazi sa zapada. Apsolutno se ne gleda na islam, na islamski istok. Mi smo jednostavno taj segment potpuno zapostavljen. A pozitivno je u vrijeme nauke, vrijeme tehnologije, vrijeme progresa, vrijeme, bez obzira što se čini veliki zulum, ipak je vrijeme oslobađeno od kolonializma, vrijeme kad se ljudi bore za svoja prava, vrijeme brzih komunikacija, vrijeme uspostavljanja, vrijeme planiranja, vrijeme preciznih, uređenih sistema. I to je ono što mi treba da uzmemo. Negativne stvari u vrijeme materijalizma, vrijeme egoizma. Čovjek je praktično podčinjen, rob svojih strasti. U ovo vrijeme mašine i tehnike, a nije vrijeme uzvišenih ideala, nije vrijeme duhovnosti, vrijeme nemorala, vrijeme tjeskobe, depresije i tako dalje. Nećemo to uzeti. A zato moramo to poznavati. Žalosno je da danas mnogi muslimani završe školu, završe fakultet i onda nema nikakvih istraživanja. I druga stvar, što nema učenja, nema dalje produbljivanja svoga znanja, nego znanje se općenito uzima sa televizije i preko interneta. Nije tu znanje, to nisu izvori znanja. Izvor znanja je učenje pred učenim ljudima i čitanje u knjigama. Tu je znanje. Kako je onaj Francis Bacon govorio, znanje je moć. A danas vidimo posao u ovom savremenom dobu, kad je svijet postao globalno selo, da je najskuplja stvar informacija.
znanje. Čak je Napoleon, kažu, govorio, postoje dvije stvari ili dvije moći koje vladaju ljudima, odnosno vladaju svijetu. Sablja i razum. A ja sam ubijeđen da će razum uskoro potpuno poraziti sablju. I došlo je tako. Danas se ne govori o broju vojnika, jel? Ko ima više vojnika, ko ima više sablje ne postoji, nego o broju bojevih glava. I čak ako govorimo govori se o atomskom naoružanju. I mi moramo iznova kao muslimani čitati Allahovu knjigu. Što znači iznova? Ne izmisliti neki novi put, nego moramo se vratiti načinu promišljanja i razmišljanja i učenja Allahove knjige onako kako su to radile prve generacije, makoliko to paradoksalno zvučalo. A šta to znači? Razumjeti Allahovu objavu, razumjeti suštinu života, zatim čitati i učiti i proučavati i primjenjivati to znanje, to je problem. Što kod nas danas ne postoji primijenjeno znanje, muslimani ne smiju sebi dozvoliti. Omladna naša posao koja studira, koja uči, ne smijemo sebi dozvoliti da budemo, kako je Allah dželle šanuhu pisao, one koji ne rade po onome što znaju. Mathalul ladina humilu tevrate, thumme lam jahmiluha, ke mathalil himari jahmilu asfara. Primjer onih koji nose tevrat, a ne rade po njoj slično, je kao primjer magarca koji nosi knjige, njemu je teško, a on ne razumije što nosi. Samo zna, nema nikakve fajde, nema nikakve koriste. Mudri ljudi su govorili kao islam, odnosno islamski umet upropaštavaju četiri skupine ljudi. Prvo, oni koji ne rade po onome što znaju. Drugo, oni koji rade, a ne znaju. Izdaju fetve, rade, bave se nečim, pokušavaju da dokažu da su učeni, a u stvari nisu učeni, aktivni su, ali pogrešno stvar rade, pogrešno stvari postavljaju. Treće, oni koji niti uče, niti rade, niti su društveno aktivni. I četvrto, oni koji zabranjuju i sprečavaju ljude da uče korisno znanje. Dakle, učenje, razumijevanje i primjena, to je ono što će nam, ako Bog da, donijeti korist i što će donijeti prosperitet našem društvu. Iz ove letargije, iz ovog stanja nas može samo to izvući. Zato molim Allah da nam podari istinsku volju za znanje, da nam podari istinsko razumijevanje i vjere i prije svega vjerskih naših izvora, Kur'ana i Sunneta, da nas učini predvodnicima i lučonošama istine i progresa. Profesore, ja vam se zahvaljujem na svim ovim lijepim savjetima i uputama koje ste putili na ovu i na prethodne teme o kojima smo dogovorili. I ubijeđen sam da su naši gledalci, kao i ja, pored vas koji sam sjedio, izvukli mnogo zaključaka, mnogo pouka za svoj život i nadam se da će i što prije, da kažem, nastaviti primijeniti u svome životu. Hvala vam. Poštovani gledalci, evo kao što mogli vidjeti, naša zajednica, umet muslimana, umet Muhammeda alejselam, nikako ne smije da bude onaj koji bi se s bilo koje strane mogao opisati da nema znanja. Stoga zavrnimo rukave i prije svega naučimo ovo što je profesor spomenuo, osnovno što se tiče i što nam je obaveza prema našem gospodaru, a iz toga će neminovno proizaći svaki hajr i svako drugo korisno znanje, iskreno učinjeno u njegovo ime, i neminovno da će to dovesti do prosperiteta naše zajednice. Hvala vam na pažnji i assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.